U okviru službe pedijatrije Tesličkog doma zdravlja Sveti Sava sa radom je počela dječja stomatološka ambulanta. Preventivni pregledi za najmlađe u za njih prilagođenom i uređenom prostoru trebali bi doprinijeti pravilnom odnosu prema ovom segmentu brige o zdravlju u najranijem uzrastu, poručuju iz rukovodstva Doma zdravlja. Postavljanjem ove stomatološke stolice dječije u prostorije pedijatrije Doma zdravlja ovdje u Tesliću ispunili smo više ciljeva. Glavni cilj je svakako da približimo preventivne stomatološke usluge, ali i ostale usluge pacijentima do 7 godina, to jest djeci do 7 godina, tako da će u narednom periodu, pored redovnih pedijatrijskih usluga, djeca u istom prostoru moći da obave i stomatološke usluge. Među prvim posjetiocima ambulante bili su mališani lokalnog dječjeg vrtića Palčić, u kome ističu da kontinuirano imaju dobru saradnju sa rukovodstvom i zaposlenima u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Mi tokom godine imamo čitav niz različitih aktivnosti koje zajedno i uspješno realizujemo. Ovo je samo jedna od njih. Mi smo danas doveli djecu u posjeti stomatologu i na taj način razvijemo svijest kod djece od najranijeg uzrasta o važnosti higijene zuba. Novo otvorenu ambulantu posjetio je i načelnik Teslića Milan Miličević, tom prilikom istakavši da su besplatne usluge u okviru pomenute ambulante namijenjene djeci sa područja opštine Teslić uzrasta do 7 godina. Ona treba da bude i zamišljena je tako da nju mogu koristiti njene usluge sva registrovana djeca kod pedijatara u privatnom i javnom sektoru. Dakle, ona je na raspolaganju za svu djecu koja su registrovana do 7. godine starosti u svim ambulantama privatnim i društvenim. To je jako bitno. Naravno, opremljena je na jedan vrlo specifičan način koji je prilagođen djeci i koja će da bude prijatan ambijent i mislim da je ovo jedna od rijetkih uopšte stomatoloških ambulanti ovog tipa u Republici Srpskoj, na to sam posebno ponosan. Ukupna vrijednost projekta dječje stomatološke ambulante koji je finansiran sredstvima javne ustanove Dom zdravlja Sveti Sava te sredstvima opštine Teslić iznosi 35.000 konvertibilnih maraka, a za naredni period najavljeno je i otvaranje nove ambulante porodične medicine u Tesličkoj mjesnoj zajednici Đulići.